Poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli na kanal Lice Balkana. Ukoliko još uvek niste postali naš pratilac, to možete učiniti klikom na dugme prati ili subscribe. Naravno, ne zaboravite da uključite i zvonce kako bi vam pravovremeno stizala obaveštenja o našim najnovijim videima. Hvala na podršci. 11 republikanskih senatora planira da se sledeće nedelje sastane kako bi osporili rezultate glasanja Elektorskog koledža na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama. Kongres bi trebalo da odmah imenuje izbornu komisiju sa punim ovlašćenjima za istragu i utvrđivanje činjenica, koja će izvršiti hitnu 10-dnevnu reviziju izbornih rezultata u spornim državama. Rekla je grupa od 11 senatora u zajedničkoj izjavi koju prenose mediji. 7 aktuelnih i 4 izabrana člana Gornjeg doma izjasnili su se da savezne države pojedinačno preispitaju rezultate komisije i ako je potrebno održe posebno zakonodavno zasedanje kako bi potvrdili rezultate izbora. Shodno tome, nameravamo da 6. januara glasamo kako bismo osporili elektore iz spornih država kao neregularne i zakonski sertifikovane, zakonski propisani uslovi, dok ta hitna 10-dnevna revizija ne bude završena, dodaje se u zajedničkoj izjavi. Među potpisnicima su senatori Ted Cruz, Ron Johnson, John Kennedy i Marsha Blackburn. Elektorski koledž je 14. decembra potvrdio pobedu Bajdena na predsjedničkim izborima 3. novembra nakon što je svih 50 država zvanično potvrdilo rezultate glasanja. Prema zvaničnim rezultatima, Bajden je prikupio 306 elektorskih glasova, nasuprot 232 glasa koliko je dobio aktuelni predsjednik Donald Trump. Trump je međutim odbio da prihvati poraz, navodeći da su izbori pokradeni, uprkos tome što je njegov izborni tim izgubio u skoro svih 60 pravnih slučajeva osporavanja tokom proteklih mjesec dana. Američki kongres sastaće se na zajedničkoj sednici 6. januara da bi potvrdio glasove Elektorskog koledža, a potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Mike Pence predsjedavaće prebrojavanju glasova svake države. Bajdenova inauguracija zakazana je za 20. januar. Sa druge strane, Vladimir Putin je odgovorio na pitanje da li bi američkom predsjedniku pružio politički azil posle poraza na izborima. A on glasi, ne treba mu posao u Rusiji, jer je u Americi skoro polovina stanovništva glasala za njega. Insinuacija da bi šefu Bele kuće moglo da zatreba utočište u inostranstvu, čim bude sišao sa vlasti, bila je provokacija zasnovana na tvrdnjama pojedinih demokrata da će Donald Trump imati probleme sa zakonom kada više ne bude uživao imunitet. Jedna od stvari zbog koje bi navodno mogao da odgovara jeste poslovanje organizacije Trump, koju poreske vlasti ispituju i sumnjaju da je državi platila mnogo manje nego što je dužna. I dok Trumpovi protivnici jedva čekaju da predsjednika isprate iz prestonice i čak priželjkuju da se on iseli iz zemlje, porodica Trump ima velike političke planove za budućnost. Ne samo da prvi čovek vlade poručuje da nije završio sa politikom, već i njegova deca sanjaju o karijeri u Vašingtonu, želeći da postanu jedna od američkih političkih dinastija. Ako 20. januara bude predao vlast Joe Bidenu, Trump će moći da se vrati svom biznisu sa nekretninama. Ni tokom funkcije u Avenue Pensilvanija, on se nije odrekao vlasništva nad kompanijom, mada je upravljačka mesta prepustio sinovima Donaldu mlađem i Eriku. Prema pisanju pojedinih medija, nekadašnji superstar reality programa možda će pokrenuti televiziju, svestan da bi političku popularnost, koja je neosporna iako je izgubio izbore, mogao da iskoristi u komercijalne svrhe. Osim preduzetničkih, Trump tvrdi da još ima i političke ambicije, pošto je nagovestio da će se kandidovati na sljedećim predsjedničkim izborima 2024. godine. Ipak, nije jasno da li zaista želi da se opet bori za ulazak u zapadno krilo ili mu to nije ni na kraj pameti. Ali svejedno to izgovara da bi ostao u centru pažnje i probao da pomogne svom privatnom biznisu. Kako piše Politico,
Trump veruje da bi mu zaista značilo kada bi se i dalje stalno pisalo i govorilo o njemu, jer je njegov biznis izgubio milione dolara dok je bio na vlasti, a na naplatu stiže i više od 420 miliona dolara duga, koliko je pozajmio dok je bio biznismen. Ako mu je to strategija, mogao bi da već na dan Bidenove inauguracije objavi da će se kandidovati, da bi zadržao medijsku pažnju i pokvario Bidenovih 5 minuta slave. U tom scenariju objavio bi da se povlači iz trke posle 2 godine, u trenucima kada bi trebalo i da formalno započne kampanju. I dok vašingtonski establishment jedva čeka da kući isprati njujoršku porodicu, nije isključeno da će američka elita još viđati Trumpove u gradu, budući da pater familias. I dok vašingtonski establishment jedva čeka da kući isprati njujoršku porodicu, nije isključeno da će američka elita još viđati Trumpove u gradu, budući da Donald Trump nije jedini sa političkim ambicijama. Za Ivanku Trump, koja je stekla političko iskustvo radeći kao savjetnica svog oca u Beloj kući posljednje 4 godine, piše se da i sama razmišlja da se jednog dana kandiduje za predsjednicu. Kako je u knjizi Vatra i bes otkrio novinar Michael Wolff, Ivanka i njen suprug Gerard Kushner su se dogovorili da će, ako se još neki član njihove porodice bude kandidovao, to biti ona. Njen stariji brat Donald, koji se veoma angažovao u kampanjama svoga oca i odbrani Bele kuće na društvenim mrežama, namerava da se kandiduje za prvog čoveka moćne organizacije za zaštitu prava na nošenje oružja. Ova lobistička grupa finansijski je podržavala Trumpove i kandidature brojnih drugih konzervativaca, zbog čega je američki lider vodio računa da ju se ne zameri pooštravanjem pravila za kupovinu oružja. Za Donalda juniora se veruje da je veoma zainteresovan da napreduje u republikanskoj stranci i da će se možda i on jednoga dana naći u trci za ovalni kabinet. Političke ambicije ima i njegova devojka, bivša voditeljka Fox Newsa, Kimberly Guilfoyle, jedna od najnovijih članica klana Trumpovih. I Erikova supruga, Lara Trump, nagovestila je da će se u ime svoje države, Severne Karoline, kandidovati za senat 2022. godine. Prema izvorima koji su bliski porodici Trump, a na koje se pozivaju američki mediji, njujorška familija je shvatila da je pridobila veliku političku moć i da nema razloga da to ne iskoristi da postane politička dinastija poput Kennedyjevih, Bushovih i Clintonovih. Po strani se za sad samo drže Trumpova mlađa ćerka Tiffany, koja je inače studenkinja, i prva dama Melania, koja je i za vreme vladavine svog muža gledala da što manje komentariše vašingtonska zbivanja.